potpredsednik stranke Pravde i pomirenja Jahja Fehratović na konferenciji za novinare, između ostalog, je govorio o stanju saobraćaja u Novom Pazaru, te se osvrnuo i na rad novopazarske policije. Predsednik stranke Pravde i pomirenja Jahja Fehratović je na konferenciji za novinare izneo zamerke na rad policije u Novom Pazaru. Mi vjerujemo da policija treba konačno da se oslobodi sprege i utjecaja politike. Šta to znači? Mi smo u Novom Pazaru posebno bili taoci od 2010. i 2007. na ovamo sprege politike, policije i tužilaštva. Fehratović je govorio i o stanju saobraćaja u gradu. Dakle, mi smo također u poziciji da vidimo da iako nemamo dovoljan broj parking mjesta, iako su nam ulice prenatrpane, pa onda u ovome gradu ona mjesta ili onaj prostor koji je svugdje u svijetu normalno definiran kao pješački prolaz, uzurpiraju vozači sa automobilima, a onda su pješaci primorani da se kreću kolovozom, pa onda oni otežavaju saobraćaj putničkim vozilima.